Hoće li Ustavni sud Bosne i Hercegovine ukinuti neustavne odredbe izbornog zakona nakon što nije provedena odluka po apelaciji Bože Ljubića? U opštinskom vijeću Donji Vakufu od juče ne postoji koalicija SDA i SBB-a. Vlast u vijeću je preuzela koalicija SDP-a, SBB-a, DF-a i stranke za BiH. Odbijena inicijativa za izmjenu zakona o porezu na dodatnu vrijednost, o značaju izmjena i novoj inicijativi u Dnevniku govore Amela Sačić i Saša Magazinović. Crnogorska policija pretresla je prostorije Pokreta za promjene i stana Nebojše Medojevića, osumnjičenog za osnivanje kriminalne organizacije i pranje novca. Dobro večer. Danas ističe rok od 6 mjeseci koji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine dao državnom parlamentu za izmjene neustavnih odredbi izbornog zakona, a koji se tiču izbora delegata u Federalni dom naroda. Na izvršenje te odluke Ustavni sud Bosne i Hercegovine razmatraće na sjednici 6. jula. Ako se odluče da donesu rješenje o neizvršenju i ukinu neustavne odredbe zakona, a parlament Bosne i Hercegovine umeđu vremenu ne donese nove, federacija nakon izbora 2018. neće dobiti novu vlast, a država će imati krnji parlament koji neće moći donositi zakone. Ustavni sud BiH je 1. decembra prošle godine prihvatio apelaciju Bože Ljubića i neustavnim proglasio odredbe izbornog zakona koje omogućavaju da se u Federalni dom naroda iz svakog kantona izabere najmanje po jedan pripadnik svakog od konstitutivnih naroda, iako ih u pojedinim kantonima gotovo da i nema. Ustavni sud BiH tada je postavio rok u kojem parlament BiH treba te odredbe uskladiti sa Ustavom. Kako taj rok ističe danas, postoji mogućnost da Ustavni sud BiH donese rješenje o neizvršenju svoje odluke i ukine taj dio zakona, ma kakve bile posljedice. Po mom mišljenju, a da bi zaštitio svoj dignitet, Ustavni sud mora donijeti rješenje o neizvršenju odluke. Prema tome ne radi se o bilo kakvoj avanturi, već se radi jednostavno o još jednoj odluci Ustavnog suda koju parlamentarna skupština, naše zakonodavno tijelo, nije ispoštovala. Ako takva odluka bude donesena, to bi onemogućilo formiranje federalne, ali i državne vlasti nakon izbora 2018. godine. Može se desiti da se mogu provesti izbori, ali neće moći konstruisati vlast na, kako na federalnom nivou, tako i na državnom, s obzirom da se delegati u Dom naroda federacije biraju iz kantonalnih skupština, a Dom federacije bira delegate za Dom naroda državnog parlamenta, neće se moći konstruirati izvršna vlast, neće se moći izabrati predsjednik i potpredsjednici federacije. S druge strane, treba imati u vidu da je u parlamentarnoj proceduri HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona kojim se to pitanje drugačije rješava. Upravo ta činjenica može biti tumačena kao pokušaj provedbe odluke. A kako Ustavni sud isti dan razmatra i to da li je HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona štetan po vitalni nacionalni interes Bošnjaka, nije nemoguće da se oni ipak ne odluče na ukidanje ovih odredbi već 6. jula. Nema to jedno s drugim veze. Dakle, ova odluka Ustavnog suda o neustavnosti odredbi izbornog zakona po zahtjev Bože Ljubića, ali kako se to kaže, on je, ima određenu funkciju. Dakle, to je neovisno od ove drugog prijedloga i ta odluka se mora izvršiti. Kako stvari definitivno stoje, znači se 6. jula na plenarnoj sjednici Ustavnog suda BiH. Podsjetimo da se slična situacija desila i u slučaju grada Mostara, kada je Ustavni sud BiH ukinuo dio zakona koji se odnosi na izbor gradskih vijećnika, zbog čega nakon 2008. godine u gradu na Neretvi nije ni bilo lokalnih izbora. U opštinskom vijeću u Donjem Vakufu od juče ne postoji koalicija SDA i SBB-a, formirana pred prošlogodišnje lokalne izbore. SDA, koja ima načelničku poziciju u zakonodavnoj vlasti, je u opoziciji, a ostala je i bez mjesta zamjenika predsjedavajućeg vijeća. Poziciju je preuzela koalicija SDP-a, SBB-a, DF-a i stranke za BiH. U skladu sa potpisanim sporazumom, ovo je 4 političke partije u općinskom vijeću Donji Vakuf, od 21 imaju 13 vijećničkih mjesta, što je bilo dovoljno za smjenu zamjenika predsjedavajućeg, inače iz SDA. Već jedno duže vrijeme se u Donjem Vakufu dešavaju neke nezakonite radnje, pritisci na upravne odbore, na članove različitih vijeća da donose nezakonite odluke, u tome je prednjačio naravno predsjednik SDA i razlog njegove smjene. Zajednički nastup SDP-a, TDF-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu ne iznenađuje, no iznenađenje je, kaže, u priključivanje SBB-a. O razlozima raspada koalicije obje strane imaju različita viđenja. Dok u SBB utvrde da su razlozu kumovali neriješeni odnosi između dvije frakcije u SDA, oni pak ključni problem vide u zahtjevima SBB-a za direktorskim pozicijama.
ova promjena odnosa, kažu, barem u ovoj godini, ne znači ništa spektakularno. SDA je očito ide ovdje u opoziciju. Mi naravno nastavljamo sa radom, imamo usvojen budžet, imamo usvojen program komunalne infrastrukture koji ćemo mi realizovati u saradnju sa našim premijerom, našim kantonalnim, federalnim, državnim ministrima. Ako ne bude u pozitivnom smislu nekih pomaka koalicije koju smo napravili sa SDP-om, DF-om i strankom za BiH, SBB će napustiti ovu koaliciju jer, ponavljam, znači nijema interes da budemo dio vlasti nego da građani osjete napredak. No, nova koalicija očigledno i priprema, ali i najava odnosa snaga pred opće izbore. Ne mogu kao osoba koja se bavi politikom reći da nema pripreme, međutim nama je prvenstveni i osnovni cilj vraćanje zakonodavne vlasti, odnosno rada svih organa u okvire one koje zakon propisuje. A koliko će nova koalicija trajati i hoće li po ovom modelu biti formirane i na državnom nivou uoči općih izbora, znaće se vjerovatno uskoro, jer sve je prolazno, samo su interesi očigledno vječni. Međusobna spoljnotrgovinska razmjena roba i kapitala, niska pokrivenost uvoza izvezom sa Srbijom te barijere za BH privrednike na Kosovu. Ovo su samo neke od tema kojima su tokom radne posjete razgovarali članovi Skupštinskog odbora za privredu Srbije sa članovima Komisije za spoljnu trgovinu i carine parlamenta Bosne i Hercegovine. Kao poseban problem, BH strana izdvojila trgovinski deficit koji naša zemlja ima u odnosu na Srbiju. Iako je Srbija dobila novu vladu, odnos prema Bosni i Hercegovini neće se mijenjati ni u buduće. Članovi resornih komisija za privredu i trgovinu nisu razgovarali o teškim političkim temama i otvorenim pitanjima dviju država, no neke od njih je bilo teško zaobići. Kosovo i sloboda kretanja BH građana, odnosno privrednika iz naše zemlje, jedna je od njih. Mislim da je rešenost i od strane Beograda i od strane Sarajeva potpuna da se naši odnosi unaprede i mislim da je došlo pravo vreme da se to i dogodi. Međutim, to političko pitanje ostaje da se rešava na nekom drugom nivou. I očekujemo da nakon ove inauguracije Aleksandar Vučić kao jedan od tvoraca Briselskog sporazuma ugradi u taj Briselski sporazum i slobodu kretanja za građane Bosne i Hercegovine kada je pitanje Kosova, a ne da se jednim strogim viznim režimom zapravo sprečavaju naši privrednici. Omjer izvoz-uvoz, problem je o kojem se također pričalo. Bosna i Hercegovina nezadovoljna, zabrinuta niskim stepenom vanjsko-trgovinske razmjene i deficitom koji ima u odnosu na Srbiju. 2 milijarde i 300 miliona nasuprot 800 miliona maraka koliko Bosna i Hercegovina izveze u Srbiju. Izrazili smo svoje nezadovoljstvo zašto je to tako i napomenuli smo da postoje te nekonvencionalne metode, odnosno te barijere koje su, nisu carinske, nego su zapravo stvar neprofesionalnog odnosa onih koji treba da rade na tim poslovima. Iako Srbija i Bosna i Hercegovina imaju potpisan sporazum o nastupu na tržištima trećih zemalja i članovi odbora su svjesni da je politika često kočila privredu. Upravo zbog toga se nadaju da će dvije zemlje kao ravnopravni partneri nastupati na vanjskim tržištima. Kapaciteti, kažu, nisu mali, a ono što Bosna i Hercegovina i Srbija zajednički imaju ponuditi, moglo bi biti atraktivno i za tržište Evropske unije. Učesnici samita procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi koji se održava u Dubrovniku usvojili su deklaraciju kojom potvrđuju značaj regionalne saradnje u jugoistočnoj Evropi za dalji razvoj stabilnosti i napretka u regionu. Poručili su da čvrsto vjeruju u zajedničku evropsku budućnost. Projekat Evropske unije ispostavio se kao najuspješniji i najefikasniji grant mira, stabilnosti i napretka u istoriji evropskog kontinenta, navodi se u deklaraciji. Odlučno su osudili ekstremizam i terorizam, istakli da oni predstavljaju osnovnu prijetnju miru, sigurnosti i stabilnosti, kao i ukupnom ekonomskom i društvenom razvitku. Istakli su značaj ekonomske saradnje koja se naročito odnosi na oblast proizvodnje, energije i transporta. Crnogorski specijalci i interventna jedinica izvršili su pretres prostorija pokreta za promjene te stan lidera pokreta Nebojše Medojevića, jednog od čelnika crnogorske opozicije. Učinjeno je to po nalogu specijalnog državnog tužioca koji Medojevića tereti za osnivanje kriminalne organizacije i pranje novca. Odlukom Skupštine Crne Gore jučer je ostao bez poslaničkog imuniteta. Crnogorska policija je nakon pretresa i stana Nebojše Medojevića, zastupnika opozicionog DF-a i lidera pokreta za promjene, inače članice koalicije Demokratskog fronta, zaplijenila njegov lični i poslovni kompjuter te dokumentaciju. Pri kraju je pretres prostorija pokreta za promjene. Medojeviću je vladajuća većina u Skupštini jučer izglasala ukidanje imuniteta na osnovu zahtjeva specijalnog tužilaštva kojega tereti za osnivanje kriminalne organizacije i pranje novca. Nakon toga, zajedno sa zastupnicima DF-a od sinoć je u prostorijama Skupštine.
ništa sporno, navodi predsjednik Skupštine. Ovo je Skupština, dom poslanika, oni na to imaju pravo naravno. Kategorični su. Ostaće tu jer žele spriječiti Medojevićevo hapšenje i zahtijevaju od glavnog državnog tužioca da zabrani njegov pritvor. Sad je ogromna odgovornost sa vrhovnom državnom tužiocu da sagleda ukupnu situaciju i da uradi ono što radi u slučaju kolega Mandića i Kneževića i mi čekamo da vidimo da li će vrhovni državni tužioc u istoj pravnoj stvari postupiti isto. Tužilaštvo sumnjiči Medojevića da je imao upliv u tokove novca koji je lažno predstavljen kao donacije za pokret za promjene uoči parlamentarnih izbora prošle godine. Negirajući optužbe, tvrdi da je riječ o nastavku političke represije prema njemu i DF-u. Iz Demokratskog fronta ranije su upozorili da je zemlja na ivici građanskog rata, a sada pozivaju pristalice da budu disciplinovani. A mi ćemo onog trenutka kada to bude potrebno odavde ili sa nekog drugog mjesta pozvati sve građane Crne Gore da krenu prema Skupštini kako bi odbranili mir, kako bi zaštitili ustavni poredak i kako bi zaustavili državno nasilje. Medojević je treći zastupnik DF-a kojem je u posljednjih nekoliko mjeseci ukinut imunitet. Početkom godine bio je tu slučaj sa liderima fronta Mandićem i Kneževićem, optuženima za umješanost u navodni pokušaj terorizma u Crnoj Gori. Specijalni tužilac je tražio privođenje, ali je vrhovni državni tužilac izdao obavezujuće uputstvo i zabranio njihovo privođenje, smatrajući da nije potrebno. Marine Le Pen, liderka francuske ultradesničarske stranke Nacionalni front, optužena je zbog financijskog skandala. Navodno je iz Evropskog parlamenta njena stranka prisvojila oko 5 miliona eura kojima je isplaćivala plate svojim saradnicima koji su radili za Nacionalni front u Francuskoj. Njen advokat je kazao da će se svakako žaliti. Marine Le Pen ranije je negirala optužbe i ocijenila slučaj kao politički motivisan. Nedavno je Evropski parlament na zahtjev francuskih vlasti zbog drugog slučaja vrijeđanja gradonačelnika Nice ukinuo poslanički imunitet. Pripadnici policije ubili su napadača koji je otvorio vatru u bolnici u Bronxu i ranio troje ljekara, saopšteno iz njujorške policije. Za sada nema podataka o stanju ranjenih ljekara niti o njihovom identitetu. Prema informacijama američkih medija, napadač je bivši radnik ove zdravstvene ustanove. A u nastavku je vijesti iz naše zemlje. Dom naroda BiH usvojio je u prvom čitanju prijedlog o ukidanju jubilarnih nagrada u iznosu od 840 maraka ostvarenih desetogodišnjim radom zvaničnika u BiH institucijama. Do konačne odluke predstoji još jedna rasprava. To je i rok vijeću ministara da razriješe dilemu i istom zakonskom izmjenom obuhvate i sudije i tužioce, ali na način da im se ne ostavi prostor da, kao što je bio slučaj kod ukidanja regresa, podnesu apelaciju Ustavnom sudu ili tuže državu. Opštinski sud Sarajevo potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva koja je otužioca Idriza Begića tereti za primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem. Begića se prema navodima optužnice tereti da je od oktobra do decembra 2016. godine kao tužilac kantonalnog tužilaštva u Bihaću od optuženog za šumsku krađu zahtijevao i primio novac u iznosu od 3000 eura. Trojica policijskih službenika policijske stanice Maglaj, među kojima je neslužbeno i zamjenik komandira stanice, saslušani su zbog sumnje da su počinili krivična djela zloupotreba položaja i ovlaštenja i nesavjestan rad u službi. Objekti koje koriste ovi službenici su pretreseni. Ovim policijskim aktivnostima prethodilo je nekoliko anonimnih prijava. Federalni ministar razvoja poduzetništva i obrta Amir Zukić i načelnici 10 opština iz federacije potpisali su ugovore o dodjeli poticajnih sredstava u okviru grant šeme za razvoj poduzetničke infrastrukture u federaciji za tekuću godinu. Gradovi Mostar i Livno te opštine Ilijaš, Grude, Maglaj, Gradačac i Kalesija dobile su milion maraka za razvoj poduzetničke infrastrukture. Sredstva će biti utrošena na otvaranje 17 novih preduzeća i zapošljavanje 202 osobe. Savjet ministara Bosne i Hercegovine i Uprava za indirektno oporezivanje odbili su inicijativu u vezi sa izmjenom zakona o PDV-u u kontekstu uvođenja plaćanja PDV-a po naplaćenim računima umjesto dosadašnjeg sistema prema kojem se PDV plaća po izdatoj fakturi. Ovu inicijativu prije dva mjeseca u parlamentarnu proceduru su uputili poslanik u parlamentu Bosne i Hercegovine Saša Magazinović i Institut za razvoj mladih KULT.
O zakonu o PDV-u govorimo i u nastavku Dnevnika 3. Gosti su Amela Sačić iz Instituta za razvoj mladih KULT i Saša Magazinović, poslanik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobro večer. Dobro večer i hvala na poziv. Dobro večer. Evo, gospodine Magazinović, u suština vaše inicijative je bila da se, kao što smo malo prije rekli, PDV plaća prilikom naplate računa umjesto odmah po izdatoj fakture, a pritom da oni koji dobijaju ne znaju da li će uspjeti naplatiti taj novac ili neće. Vaš prijedlog su podržali brojni privrednici. Evo, koji je razlog onda zašto je Uprava za indirektno oporezivanje? Što su oni naveli, zašto su odbili ovu inicijativu? Prije svega želim da vam se zahvalim što u vremenu populističke politike i velikog broja političara, populista koji manipuliše osjećajima ljudi, vi ste jedan od medija koji prati ovu životnu temu, zaista koja je vrlo važna za sve privrednike u Bosni i Hercegovini, pa tako i za uposlenike i za budžet i tako dalje. Nažalost, Uprava za indirektno oporezivanje je odbila inicijativu koju je Institut za razvoj mladih KULT zajedno sa mnom uputio u proceduru, po kojoj bi olakšali privrednicima i stavili ih u isti rang sa privrednicima u 22 evropske zemlje i u zemljama regije, gdje privrednici plaćaju porez onda kad naplate svoj posao i uslugu, a ne unaprijed. Razlozi koje su naveli, poštujući naravno tu instituciju, malo podcjenjuju sve nas koji smo čitali taj odgovor. Razlozi se kreću od toga da je to komplikovano, preko toga da nema ljudske resurse, da je potrebna dodatna informatizacija, što ne bi trebao biti problem u 21. vijeku, preko toga da direktiva Evropske komisije koja govori o tome kaže da zemlje mogu, a ne moraju uvesti taj sistem koji olakšava privrednicima, pa su oni odabrali ovaj drugi dio da ne moraju. U svakom slučaju mi ćemo nastaviti, nisam tu sam, tu ima brojnih poslanika iz različitih političkih opcija, tu je nevladin sektor, brojni privrednici, preko 30.000 njih je dalo podršku i žao mi je što institucije vlasti nisu bili u stanju da bar za jedan dan kad su donosili odluku uđu u cipele privrednika i zapravo shvate koliko je to važna odluka. Evo, Institut za mladi KULT učestvuje u ovoj inicijativi. Vi ste također jedan od kreatora. Prema vašem mišljenju, može li Bosna i Hercegovina pratiti evropske trendove kada govorimo o zakonu o PDV-u? Može, naravno. Evo, mi smo upravo u obrazloženju ove naše inicijative prije nego što smo se upustili u ovaj cijeli proces naveli da to zapravo nije nikakvo izmišljanje tople vode. To je zapravo praksa koja se vrlo uspješno primjenjuje u drugim zemljama, u 22 evropske zemlje. I ako u 22 evropske zemlje može funkcionisati besprijekorno, ne znam zašto bi izuzetak bila Bosna i Hercegovina. Negdje, kako se navodi neko obrazloženje, da su malo zabrinuti i zbog priliva sredstava od tog PDV-a u budžet, jer znamo šta se sve iz tog dijela budžeta financira. Evo, možemo reći da su i susjedne zemlje i Hrvatska i Srbija upravo ovakav jedan sistem primijenile. Srbija čini mi se od 2013. Hrvatska od 2015. I već u prvi godinu dana upotrebe ovakvog sistema zabilježeno je čak i povećanje ovih priliva. Zato ne znam, evo, uopšte zašto bismo mi bili izuzetak i zašto možda u Bosni i Hercegovini ne bi funkcionisao jedan ovakav sistem, naročito ako govorimo da je ovo inicijativa privrednika, da su oni ti koji sa terena šalju poruku šta bi im to značilo i koliko bi im pomoglo, a svi smo valjda negdje svjesni da su upravo naša radna mjesta u privredi i da ne možemo se više toliko oslanjati na upošljavanje u javnoj upravi, moramo jačati realni sektor. A evo, ako poslušamo privrednika, ako imamo nekakve informacije iz prve ruke kako im to možemo pomoći, kako jačati taj sektor, ne vidimo razlog da to i ne učinimo. Da, evo, vi nećete stati ovdje, ponovo ćete uputiti inicijativu u parlamentarnu proceduru, a riječ je da se rok plaćanja PDV-a sa 10. pomjeri na 30. Pa nastavit ćemo niz aktivnosti i nevladin sektor i privrednica i mi u SDP-u. Pazite, razgovarali smo sa jako puno ljudi i ono do čega smo došli zajednički je zaključak da zapravo nevladin sektor i pojedinci postaju substitut institucija vlasti. Oni se nemaju kome obratiti. Mi smo vodeći ovu aktivnost dobili niz različitih mailova, pisama gdje ljudi ističu brojne probleme koje imaju. Jedna od sugestija koju su svi, ali bez izuzetka, spomenuli, to je potreba da se plaćanje PDV-a za privrednike pomjeri sa 10. u mjesecu, kako je sada, na kraj mjeseca. Dužni smo prema njima, a i zdravorazumska je inicijativa to predložiti Upravi za indirektno oporezivanje, Vijeću ministara i čuti
njihovo mišljenje. Za razliku od argumenata koji su imali da odbiju prethodnu inicijativu da se PDV plaća kad ljudi naplate fakturu, a nekad izdaju, sada ne mogu reći da je to komplikovano jer nije, ne mogu reći da im trebaju novi ljudi i da nemaju kapacitet jer im ne trebaju, nemaju apsolutno nikakav razlog, pa čak ni financijske prirode, jer se taj rok plaćanja može postepeno pomjerati po 5 dana dok ne dođe do kraja mjeseca, a osim toga radi se i o harmonizaciji zakona jer postoje zakoni koji regulišu koji je rok plaćanja, pa zašto bi rok za plaćanje PDV-a bio kraći od roka za plaćanje fakture. Pozivamo zaista Vijeće ministara i one najodgovornije da se vrate u realan život. Mi dobijamo često poruke da se dešavaju reforme, da sve ide naprijed, ali nažalost obični građani, a posebno privrednici, to ne osjeti. Ovo će im biti od pomoći i zaista pozivamo na jedan zdravorazumski pristup i da se izađe u susret zahtjevu desetina hiljada onih koji zapošljavaju. Jedan od zahtjeva koji ste spominjali bilo je da tražite da se smanje zatezne kamate za kašnjenje u plaćanju PDV-a sa 0,4 na 0,02% po danu. Koliko bi te izmjene značile za privrednike, a naročito kada u ovoj cijeloj priči moramo staviti akcenat na mala i srednja preduzeća, možda više nego na one velike kompanije? Mnogo bi značilo i ne postoji apsolutno privrednik koji nije rekao da upravo ovakav način naplate zateznih dnevnih kamata zapravo njih tjera da se zadužuju kod banaka, jer im je upravo država onako stvara veći pritisak prilikom naplate i mnogo su veći ti iznosi nego kad bi se zaduživali kod banaka. To je negdje isti problem koji su naveli i u cjelokupnoj ovoj inicijativi, da taj PDV koji moraju platiti do 10. plaćaju obično tako što se zadužuju. Znači privrednik mora dići kredit da bi isplatio svoje obaveze državi, a onda država, ne znam, čeka 2 mjeseca samo da bi reagovala na jedno poslaničko pitanje, gdje svi apsolutno pokušavamo da tražimo odgovor i najbolje moguće rješenje. Mi smo apsolutno otvoreni da u svakom momentu pregovaramo. Mi smo svjesni da je ovo proces koji se ne može riješiti preko noći, da mi nismo pokrenuli pitanje koje se desilo evo danas, da se o tome jako dugo govori, ali smo također vrlo svjesni da upravo, evo kao što je gospodin Magazinović rekao, postoje način u kojima se onako na neki najbezbolniji način može pomoći privredi i privrednicima. Evo, kada smo već spomenuli reakciju države, ovakve izmjene bi sigurno značile privrednicima, a koliko bi dugoročno gledano i država imala koristi od ovakvog izmjene zakona o PDV-u? Korist za državu bi bila veća nego za privrednike pojedinačno, zato što se na taj način čuvaju mala i srednja preduzeća, čuvaju se radna mjesta i sve analize, a evo i Kult je dosta radio na tome, kažu da kad izađete u susret privredniku, kad mu pomognete, da on onda ima mogućnost da zapošljava, da proširuje svoju djelatnost, to se državi višestruko vrati. Na ovakav način gdje država gleda samo sebe, daje mi porez, daje mi različite naknade, daje mi što prije i ako može godinu dana unaprijed, to ne vodi ničemu. I na taj način se zaista ne pomaže privredi. Dakle, možda kratkoročno u prvih mjesec dana da bi se pojavio manja količina novca skupljenog u budžet. Ali sve analize u svim državama govore da se to brzo niveliše i da dugoročno država dobija mnogo više nego što dobija ovako zatvorena, učahurena sama u sebi. Da li evo, od uvođenja PDV-a 2006. godine stalno se priča o, i bilo je inicijativa da se naprave određene promjene od toga da se od PDV-a oslobode osnovne životne namirnice, da se uvedu različite stope za hranu i luksuz. Međutim, nikada ni jedna inicijativa nije podržana. Zašto? U pravu ste, ja dolazim iz političke partije koja je upravo to predlagala. Sjetit ćete se SDP-ovi zakona za uvođenje nulte stope PDV-a za osnovne životne namirnice, pa je kasnije bilo i za učila i za lijekove. I u nekoliko navrata je falilo jako malo, svega par glasova. I vjerujem da mi smo tu inicijativu stalno ponavljali i vjerujem da bi uspjeli u tome da nije došao sporazum sa MMF-om, gdje jedan od uslova nema promjene stope PDV-a. I mi danas smo u situaciji da to pravilo vrijedi. Evo, ne znamo šta je s aranžmanom sa MMF-om. Ako se desi da on propadne, moguće će biti promijeniti i zakon o PDV-u na ovaj način da se uvede nulta stopa ili diferencirana bilo koja za osnovne životne namirnice, učila, lijekove i kako se već... Evo, gospođice Sačić, za kraj ovog razgovora samo da kažemo
fakult i u nastavku je pretpostavljeno da će raditi na izmenama ovog zakona. Neki vaš prvi naredni korak? Pa mi svakako da ne odustajemo od ove inicijative, jer negdje ni u odgovoru, nigdje mi nismo shvatili da je ovo nešto što se ne može realizovati, već da trenutno evo nema nekih kapaciteta koji bi mogli se upotrijebiti i ne vidimo negdje da su rekli da to možda ne bi bilo korisno za državu. Tako da svakako nećemo odustati. Kažem, opet svjesni smo da je dugotrajan proces, ali evo već naredne sedmice ćemo uputiti inicijativu koja će se odnositi na ovaj dio, na pomjeranje roka plaćanja PDV-a sa 10. na posljednji dan u mjesecu i svakako smanjenje visine dnevnih zateznih kamata za privrednike, što bi negdje bio dobar početni korak da konačno krenemo rješavati nagomilane probleme u privredi i jednostavno pomoći privrednicima, olakšati im poslovanje, samim tim otvoriti nova radna mjesta i evo, to nam je nekako svima perspektiva. I nastaviti komunicirati s njima, pokušati biti njihov glasnogovornik. Da. Hvala vam što ste bili gosti Dnevnika. Hvala vama još jednom na pozivu. Hvala mnogo. Centralnom manifestacijom na sportskom igralištu Potoci u Bijelom Polju obilježena je 24. godišnjica deblokade Mostara i Bjelopoljske kotline. Uz prisustvo velikog broja zvanica, prigodnim programom u organizaciji Jedinstvene organizacije boraca Mostar Sjever, okupljeni su se prisjetili akcije deblokade, ali i svih onih koji su dali svoje živote za slobodu. Obilježavanje godišnjice održano je u sklopu manifestacije Putevima pobjede Armije Republike Bosne i Hercegovine 2017. Na današnji dan, u teškim uslovima kada su jedinice armije u gradu Mostaru bile blokirane i kada je jednostavno njihov opstanak bio doveden u pitanje preko prostora Bijelog Polja, skupa sa patriotskim snagama iz Bijelog Polja, uspjelo se deblokirati grad Mostar. Znači, to je akcija koja je uspješno izvedena i mi danas stavimo veliku pobjedu. Obavezna, savremena i transparentna procedura online upisa u srednje škole koja je u kantonu Sarajevo počela u utorak prouzrokovala je brojne nedoumice. Jedna od njih je i navodna nemogućnost paralelnog pohađanja srednje muzičke i neke druge škole. Suština priče zapravo je nerazumijevanje online upisne procedure. Paralelno obrazovanje u srednjoj muzičkoj i nekoj drugoj srednjoj školi apsolutno nije dovedeno u pitanje na području kantona Sarajevo. Resorni ministar ističe da takvo što ne preti nikakva odluka niti uredba. Sve nedoumice proizlaze iz pogrešnog razumijevanja online upisne procedure. Online upis nije predvidio da odjednom upiše dvije škole, obzirom da dijete i ne pohađa 100% dvije škole, već u jednoj školu pohađa opšte obrazovnu grupu predmeta, u drugoj školi pohađa samo taj stručni dio predmeta. Shodno tome, na trenutnoj rang listi mogu se prepoznati samo oni kandidati kojima je srednja muzička škola bila prvi izbor, a svi drugi koji je žele pohađati paralelno, to pravo će ostvariti po završetku online upisne procedure. Tek tada će uslijediti i fizička predaja dokumenata u sve srednje škole. Važno je da su talentirana djeca položila prijemne ispite. Prijemni ispit je položilo oko 40 i nekog učenika na više odsjeka, tako da naše kvote u odnosu na svaku godinu su uprilično slične. Mi sve činimo da sve da je omogućimo naše mladosti ovog Sarajeva i da se školuju i da ne odlaze odavde. I dalje imamo probleme obzirom da testiramo taj novi sistem po prvi put. Aplikacija online omogućava svakom učeniku da zavisno od broja bodova iz općeg uspjeha i uspija na eksternoj maturi, zna da li ulazi u upisnu kvotu, da li ima razlog da preda dokumente ili nema. Rješavanje problema u hodu definitivno je pouka da se sa uvođenjem novih upisnih pravila moralo razmišljati o svemu i na vrijeme. U Sarajevu je u toku internacionalna umjetnička kolonija u organizaciji udruženja Sarajevska tribina. Na koloniji učestvuju umjetnici iz Egipta, Danske, Njemačke, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a 2. juna će donirati sva djela nevladine organizacije Obrazovanje gradi BiH. Ovim dijelom umjetnici i organizatori žele postaći društvo da više pomažu organizacijama koje se bave kulturom i obrazovanjem u našoj zemlji. Moj rad govori o tome da je moderni otpad najviše plastika, ali ovo su više pozitivne misli o plastici koja omogućava stvarima da ostanu svježe. Ova ruka na skulpturi koja se otvara simbolizuje ratno Sarajevo koje se ponovo otvara svijetu. Gledali ste Dnevnik 3. U nastavku saznajte kako će vrijeme biti za vikend. Ugodna noć.
Sutra će jutro u našoj zemlji biti pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u većini područja. U poslijepodnevnim satima očekuje se postupno razvedravanje. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 13 do 18, a najviša dnevna do 32 stepena. U Sarajevu jutro pretežno oblačno sa slabom kišom. U drugom dijelu dana očekuje se postupno razvedravanje. Jutarnja temperatura 17, a najviša dnevna oko 27 stepeni. Za naredna tri dana meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme, ponegdje sa slabom kišom. Na jugu zemlje uglavnom bez padavina. Jutarnje temperature kretat će se od 10 do 16, a najviša dnevna do 32 stepena. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.